Na Svesrpskom saboru održanom u subotu u Beogradu usvojena je deklaracija o zaštiti nacionalnih interesa i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda, koju su potpisali predsednik Srbije i predsednik Republike Srpske. Tim povodom u Kraljevu je također održano svečano potpisivanje sporazuma o saradnji u oblasti sporta i kulture između opština Novog Goražde i grada Kraljeva. Saradnja između Kraljeva i Goražda započela je davne 1976. godine. Iako godinama ova saradnja nije bila na zavidnom nivou, moja koleginica Mila Petković i ja smo je obnovili pre 5 godina i mi smo tada obišli Goražde, obeležili značajan datum za goraždansku štampariju i razgovarali sa Srbima koji žive u Novom Goraždu. Srbi žive u centralnoj Srbiji, na području Kosova i Metohije, u Crnoj Gori, Republici Srpskoj, Severnoj Makedoniji, Albaniji i gde god da žive, to je jedan narod. Drina nije granica, Drina je kičma tela srpskog naroda. Ona nas ne deli, već nas povezuje. I ne postoje nikakvi bosanski Srbi, crnogorski Srbi, makedonski Srbi. Svi smo mi jedan narod, narod sa istom tradicijom, kulturom i istorijom. Bratska saradnja opštine Novog, odnosno stanovnika Goražda i grada Kraljeva datira, kao što je gradonačelnik rekao, iz davne 1976. godine. Naša opština je tu saradnju nastavila posle ratnih dešavanja 90. godina na teritoriji Bosne i Hercegovine. Ne mali broj puta Kraljevo je pomoglo našoj opštini i nama je to veoma znači zato što smo mi mala opština, a ujedno to predstavlja i pokazatelj da naša matica nije zaboravila ni na jednog Srbina koji se nalazi sa druge strane Drine i da vodi računa šta radimo, kako živimo. Sporazum u oblasti kulture u ime grada Kraljeva potpisala je direktorka Narodne biblioteke Stefan Prvovenčani, a sporazum u oblasti sporta u ime grada Kraljeva potpisao je predsednik trenutno najboljeg sportskog saveza u našoj zemlji, Aleksandar Dejišević. Ovo je jedan od načina kako možemo da podignemo nivo rada sportskog saveza grada Kraljeva, tako što ćemo sarađivati sa našim bratskim opštinama iz drugih republika i država. Zahvaljujem se gradonačelniku dr. Predragu Terziću što je tu neku moju inicijativu još od pre nekih 6 meseci evo pretočio u delo. Ovo je samo početak, drago mi je što je baš Novo Goražde prvo, ali sam ubeđen da ćemo vrlo brzo kao Sportski savez Kraljeva iste ovakve sporazume potpisati i sa Mariborom u Sloveniji, sa Zelenom Gorom u Poljskoj, sa svim onim gradovima sa kojima sarađujemo, jer nam je želja da taj sport u stvari nema granice. Najpre da ime grada i Kraljevačke biblioteke izrazim posebno zadovoljstvo što smo danas potpisali protokol o saradnji sa kolegama iz biblioteke u Novom Goraždu i na taj način otvorili brojne mogućnosti u cilju razvoja bibliotečko-informacione i kulturno-obrazovne delatnosti. Protokol podrazumeva uzajamnu saradnju i razmenu različitih sadržaja, informacija, aktivnosti i programa, kao i očuvanje jezika, pisma, tradicije, nacionalnog, istorijskog i kulturnog nasljeđa našeg naroda. Svakako ovaj sporazum će doprineti obostranom profesionalnom razvoju, zatim kulturnom dijalogu i razmeni različitih stručnih, naučnih, istraživačkih, obrazovnih i drugih sadržaja. Tomislav Čarapić, šef odseka u opštinskoj upravi Novog Goražde za upravljanje razvojem privrede i društvene delatnosti, istakao je značaj kulturno-istorijskih spomenika i prisjetio se zajedničkih važnih istorijskih događaja. U oblasti sporta u današnje vrijeme, u vrijeme ovih geopolitičkih dešavanja, suočavamo se sa problemima velikih migracija. Tako da nam je jedan od glavnih ciljeva da obogatimo kulturno-sportski sadržaj naše opštine na način da bi mogli da obezbedimo našim mladim, a i starijim stanovnicima da imaju normalan život u ovako malim sredinama kao što je opština Novo Goražde. Istakao bih
velikog humanistu Milića Raševića, koji je tokom ratnih 90. godina iz Kraljeva često posjećivao kako opštinu tada Srpskog Goražde, a i onaj dio Republike Srpske, i Momira Bakračevića, koji je jedna spona između naroda sa one strane Drine i srpskog naroda sa ove strane Drine. Nakon potpisivanja sporazuma, gosti i domaćini obišli su Narodnu biblioteku Stefan Prvovenčani u Kraljevu, kao i atletski stadion pored Ibra.